Fudbaleri Budućnost Krušika startovali su sa pripremama za novu sezonu. Iako zbog mogućnosti da umjesto Sloge iz Petrovca na Mlavi sezonu počnu u prvoj ligi Srbije, još nije poznato u kom rangu takmičenja će nastupati, Valjevci će u narednih 5 nedelja pokušati da se što bolje pripreme za iskušenja koje ih očekuju. Do početka sezone Puleni Duška Obadovića će odigrati 8 prijateljskih mečeva, od kojih je prvi zakazan već za sredu protiv Upskog Jedinstva. Malo kasnimo, ali kažem, imamo 5 nedelja od početka prvenstva i kompletne pripreme ćemo sprovesti ovdje u Valjevu. Što se tiče utakmica, zakazali smo 8 kontrolnih utakmica. Već u sredu krećemo sa utakmicama. Na Ubu smo u sredu, igrat ćemo po poluvreme i u toj sljedećoj utakmici sa Stepojevcem također. Već naredne utakmice ćemo malo pojačati minutažu i kristalisati ekipu. Što se tiče igračkog kadra, naš najveći kvalitet je što smo zadržali celokupno igrački kadar u odnosu iz prethodne sezone. Novo prvenstvo, nove ambicije. U ovom prvenstvu prethodno smo bili na drugoj poziciji. Nadam se da možemo jedan korak više, jedan stepenik. Ova ekipa je mlada, ambiciozna, kvalitetna. Pokazala je to i u ovom prolećnom delu gdje smo bili ravnopravni u tim utakmicama sa protivnicima koji su konkurisali za najveći plasman. Znači ni u Smederevu ni u Šapcu nismo bili nadigrani. Dobro smo igrali i očekujem da naša igra u ovoj sezoni bude još bolja. Ukoliko ostanu u Srpskoj ligi Zapad, Valjevci neće imati lak zadatak u borbi za prvo mesto, jer su iz prve lige Srbije u ovaj rang takmičenja ispale ekipe Kragujevačkog Radničkog, Loznice i Užičke Slobode. Ipak, za poziciju više borit će se i pojačan igrački kadar, koji predvodi povratnik iz Šabačke Mačve, vezni fudbaler Marko Janković. Naravno, uvijek je teško boriti se za taj najviši plasman i biti prvi u bilo kom rangu takmičenja. Mi u ovoj sezoni imamo ambiciju da budemo i obavezu što se tiče i grada i kluba da budemo u samom vrhu. Nadam se da ćemo to i uspjeti uz adekvatna pojačanja i dobar rad u ovom pripremnom periodu. Među nama su i nova lica koja će nam pomoći. Znači, doveli smo Jankovića koji je ozbiljan igrač za ovaj rang takmičenja, Radović koji je igrao u Priboju, levi bek, malog Bogosavljevića Bonusa koji je na poziciji golmana, tako da ćemo u hodu rješavati još neke ta kadrovska pitanja gdje nam bude potrebno i mislim da ćemo spremno dočekati naredno prvenstvo i da ćemo voditi jednu od glavnih uloga u Srpskoj ligi Grupa Zapad. Jeste da u ove godine je ta liga mnogo jača, dolaskom i ispadanjem i Slobode i Loznice i Radničkog i Kragujevca, tu smo mi, tu je Smederevo izuzetno jaka konkurencija, ali kažem imamo kvaliteta i nadamo se najbolje. Konačnu odluku da li će Valjevci nastupiti u prvoj ligi Srbije ili Srpskoj ligi Zapad, Fudbalski savez Srbije doneće utorak u sedištu saveza u Staroj Pazovi.